2015. godina bila je izazovna i teška ne samo u opštini Prnjavor, već i u Srpskoj, Bosni i Hercegovini, odnosno regionu. Jedan od uspjeha administracije na čelu sa načelnikom opštine Prnjavor jeste što je dug opštine u 2015. godini smanjen za 2 miliona 20.000 maraka. Ukupno smanjenje duga u protekle tri godine je čak 7 miliona maraka. Ipak, prema riječima načelnika opštine, republička vlada nije imala razumijevanja za takav uspjeh, odnosno Ministarstvo financija se nije udostojilo ni da odgovori na upit opštine po pitanju novog kreditnog zaduženja. I bez obzira što smo mi jasno definisali šta želimo sa tim kreditom, evo do dana današnjega, danas je 31.12., mi odgovor od Ministarstva financija nismo dobili i očigledno ga nećemo dobiti. To je ono što je za mene razočaravajuće, jer jednostavno sa tim kreditom mi smo mogli da mnoge infrastrukturne stvari riješimo već u ovoj godini. Nažalost, to će biti ostavljeno za sljedeću godinu. Predsjednik Skupštine opštine Borko Lukanović sa zadovoljstvom konstatuje da je Skupština u godini na izmaku dobro radila. Donijela je neka vrlo važna akta, među kojima možda najvažniji budžet za narednu godinu. Mi smo budžet za 2016. godinu donijeli u skladu sa budžetskim kalendarom, onako kako je to propisano. Na moje zadovoljstvo, zaista je sve rađeno prema tom kalendaru. Imate priliku da vidite da to nije svagdje tako, da ljudi imaju probleme, da neki još nisu usvojili budžet, da neke opštine očekuje i odluke o privremenom finansiranju. Evo, hvala Bogu, kod nas nije tako. Ulaskom u 2015. godinu opština Prnjavor je morala pristupiti rješavanju brojnih problema proisteklih kao posljedica katastrofalnih prošlogodišnjih poplava. U poplavama su uništeni brojni mostovi, aktiviralo se čak oko 120 klizišta, ali tokom ove godine mnogo se radilo, kako na oporavku, tako i preventivno. Ono što sa zadovoljstvom mogu da istaknem je činjenica da smo mi u toj protekloj godini, sarađujući sa UNDP-em i jednostavno pružajući ruku prema bilo kome ko može pomoći, uspjeli veliki dio tih problema da saniramo, pa bi samo istakao nekoliko klizišta, na primjer klizište u Okolici, klizište u Gornjim Vijačanima, klizište u Crkvenoj, zatim Ansku obalu. To su sve klizišta koja su jednostavno sama po sebi značajno prekidali određene komunikacije i samim time remetili normalan život naših građana. Također, rijeka Ukrina je odnijela mostove. Mi smo u ovoj godini uspjeli sa UNDP-om i šumarijom da dva mosta u Prisojima potpuno stavimo u funkciju, a ono što je veoma bitno, bitno je da u narednoj godini most Rastoka će u potpunosti biti saniran iz sredstava solidarnosti. U Skupštini opštine promijenjena je dosadašnja praksa, pa su najvažnije programe koji se baziraju na budžetskim sredstvima usvojili na posljednjoj sjednici održanoj pre neki dan. Tada je usvojen plan kapitalnih ulaganja, plan održavanja lokalne putne mreže, te brojni drugi planovi koji će se realizovati u godini pred nama. Ipak ono što na neki način baca sjenu na rad lokalnog parlamenta jesu incidenti koji su se nekoliko puta desili u ovoj godini. Ima ona narodna da zbog jednog vojska nikad nestaje, pa tako i to. To su pojedinačni incidenti koje, evo, mi se trudimo da ih pokušavamo izbjeći, međutim, nikad ne može čovjek da sve predupredi, jer svaki pojedinac odlučuje o svom ponašanju i, evo, desi se tako kako se desi. Mislim da to nije omelo rad Skupštine, možda je bilo i namjera da se opstruiše, ali nije se uspjelo u tim namjerama. Ali evo, ostaje neka, da kažemo, sjenka na radu u javnosti. U ovoj godini opština Prnjavor privela je kraju projekat Povelić. Voda je dovedena do zgrade Crvenog krsta u gradu, čime su stvorene pretpostavke da se i grad snabdje pitkom vodom sa Povelića. U isto vrijeme završen je 1500. priključak na projektu Povelić, čime je primarni plan u potpunosti ispunjen. Planirano je još bar 250 novih priključaka. U godini pred nama planirana je izgradnja potpuno nove zgrade muzičke škole, koja će biti izgrađena kao namjenski objekat po svim standardima, te će se završiti i proširenje dječjeg vrtića Naša radost. Također, najavljen je i proces racionalizacije i sistematizacije u lokalnoj administraciji.